Hvala vam što ste ovdje svi danas, što ste se odazvali prvoj međunarodnoj konferenciji Perspective of European Credit Unions u organizaciji Hrvatske udruge kreditnih unija koja okuplja predstavnice Svjetskog vijeća kreditnih unija Irske, Poljske, Sjeverne Makedonije, Albanije i naravno naše domovine Hrvatske. Hrvatska udruga kreditnih unija članica je Hrvatske udruge poslodavaca već dugo, od 2012. godine, i od samog početka je posvećena promicanju i podržavanju kreditnih unija u Hrvatskoj. Ova konferencija označava važan trenutak za sve nas, jer nam omogućuje da zajedno istražimo perspektive i ulogu kreditnih unija u svijetu i u Europi, te njihov doprinos gospodarskom razvoju naše zemlje. Drago mi je da u Republici Hrvatskoj organiziramo prvu međunarodnu konferenciju pod nazivom Perspektiva kreditnih unija u Europi, koja se održava pod pokroviteljstvom Hrvatske udruge kreditnih unija, a u suradnji sa Svjetskim vijećem kreditnih unija i Europskom mrežom kreditnih unija. S obzirom da je gospođa Weber pozdravila naše goste, ja se još jednom pridružujem i zahvaljujem dolasku na ovu našu konferenciju. Moramo znati da je Hrvatska udruga kreditnih unija osnovana 2011. godine, da je osnovalo 9 kreditnih unija i da smo postali članica Svjetskog vijeća kreditnih unija 2019. godine. Kreditne unije imaju važnu financijsku ulogu na ovom tržištu i s obzirom da je došlo vrijeme da uvidimo zapravo da ovakav zakonski okvir koji sada imamo postaje vrlo ograničavajući, zahvalni smo zapravo i Ministarstvu financija i Hrvatskoj narodnoj banci da smo iznašli načina da sjednemo zajedno i da pokušamo pronaći najbolji model za sve naše postojeće kreditne unije, ali isto tako da se kreditne unije počnu razvijati i da obuhvate cijelo područje Hrvatske države.